I ove godine, kao i dve prethodne, grad Užice sufinansiraće u procentu od 30% do 44% obnovu fasada stambenih i stambeno-poslovnih zgrada koje su namenjene za stanovanje i sastoje se od najmanje 5 etažnih delova. Ovim konkursom obuhvaćene su i stambeno-poslovne zgrade u okviru prostorno-kulturno-istorijskih celina, odnosno objekata koji su pod zaštitom države, bez obzira na broj stanova gde je iznos subvencije 80%. Naravno, potrebna je projektna dokumentacija, potrebno da građani ispune, odnosno vlasnici etažnih delova, odnosno zgrade da ispune odgovarajuće uslove, a to znači da je objekat legalan, da je kuća legalna i tako dalje, da imaju tehničku dokumentaciju, to rade arhitekte, znači onda naši arhitekti iz grada se konsultuju oko boja i tako dalje. Znači, to je sasve jedan postupak i ovaj konkurs traje 60 dana, znači završava se 19. aprila. Treba naglasiti da grad, pored sufinansiranja fasada sa 10%, učestvuje u izradi izolacije. U prethodne dve godine subvencionisano je 9 zgrada, od čega su 2 iz kategorije pod zaštitom države. Do sada je u 2017. grad sufinansirao 4.351.000, prošle godine je to bilo 3.921.000, ove godine smo u budžetu planirali 10 miliona, što znači da bi moglo da se obnovi jedno desetak zgrada sigurno u toku ove godine, što bi bilo zaista lepo. Kako je budžetom opredeljeno dovoljno sredstava, u gradskoj upravi nadaju se da će ta sredstva biti i iskorišćena. Konkurs je potpuno transparentan, vršimo bodovanje, mada nismo imali potrebe ove dve godine da vršimo bodovanje, s obzirom da je bilo dovoljno sredstava, a ukoliko ne bude dovoljno sredstava, onda naravno vršimo bodovanje, rangiranje zgrada i biramo po prioritetu. Pravo da učestvuju imaju znači sve zgrade, bez obzira da li su ovde u centru, da li se nalaze u Turici, u Krčagovu, u Sevojnu, sasvim se jedno, nama je stalo zaista da ponovo vratimo onaj sjaj koji je nekad ovaj naš grad imao. Nakon potpisivanja ugovora, novac se uplaćuje tek po završetku posla, odnosno kada inženjeri i arhitekte angažovani od strane grada daju stručno mišljenje o obavljenom poslu, a poslednji rok za uplatu je 30. novembar tekuće godine.